Dobro večer, gledate Dnevnik federalne televizije. Vijesti dana. U zastupničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine nije prošla inicijativa za smjenu Dragana Mektića. Je li dolazak ministra vanjskih poslova Rusije u našu zemlju sredinom septembra predizborna posjeta prije svega entitetu Republika Srpska? Američki predsjednik Donald Trump upozorio Siriju, Rusiju i Iran da ne vrše napade na Idlib. U 67. godini nakon duge i teške bolesti u Banja Luci preminuo najbolji BH bokser svih vremena Marijan Beneš. Odbijena je inicijativa SNSD-a i DNS-a za smjenu ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragana Mektića. Odlučeno je tako na sjednici zastupničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine, koja je nakon višesatne rasprave prekinuta na prvoj tački dnevnog reda. Mirila Dizarević pratila je tok današnjeg zasjedanja. Mirila, dobra ti večer. Evo, dakle, poznato je da neće biti smjene ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragana Mektića. Znamo da je bilo tokom dana različitih reakcija zastupnika na ovu odluku. Međutim, evo najprije, kako su protekli sati u parlamentu danas? Aida, pauze su zapravo obilježile današnje zasjedanje državnog parlamenta. Rasprave nije bilo niti o jednoj tačke dnevnog reda, ali zato se raspravljalo o načinu odlučivanja u zastupničkom domu državnog parlamenta. Naime, svako od zastupnika imao je svoje tumačenje na koliko zapravo zastupnika treba biti prisutno tokom glasanja prilikom donošenja određenih odluka ili zakona. Ima li kvoruma ili ne? Raspravljao je i prošireni kolege ovog doma, ali sjednicu je prekinuo predsjedavajući zastupničkog doma Mladen Bosić, koji konstatirajući da zapravo nedostaje kvorum za kvalitetno odlučivanje. Da će doći do ovakvog epiloga, odnosno da je sve na ivici kvoruma, već je bilo izvjesno onoga trenutka kada su zastupnici SNSD-a i DNS-a odlučili da napuste današnje zasjedanje. Naime, bila je to reakcija nakon činjenice da se njihov zahtjev o smjeni, odnosno rekonstrukciji Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, konkretnije zahtjev o smjeni ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragana Mektića, skloni sa dnevnog reda. Sve pratila naša kolegica Aida Salčinović. SNSD i DNS na jednoj strani, uz njih i HDZ BiH, misle da je smjena nužna, na drugoj Savez za promjene, koji inicijativu ocjenjuje politikanskom i zahtjeva njeno povlačenje. Isti stav je i mnogih drugih, te je očekivani rezultat glasanja odbijanje rasprave o predloženoj rekonstrukciji Vijeća ministara. Reakcija predlagača je bojkot nastavka zasjedanja. Mi nećemo dalje učestvovati u radu parlamentarne skupštine, vjerujemo da će u budućnosti interes Republike Srpske biti zaštićeni od strane legitimnih predstavnika Republike Srpske i srpskog naroda. Mislim da je ovdje potpuno jasno da je probosanski blok sačuvao Dragana Mektića, jer je on dio tog probosanskog bloka. Reakcija ministra Mektića i Saveza za promjene očekivana. Jel on tu inicijativu podnio u parlament gdje se nalaze i bosanske stranke i hrvatske stranke? Šta je sporno? Sporno je da su podržali njega, onda ne bi bio nikakav problem. Problem je što su ljudi mislili svojom glavom i što su pročitali njegovu jeftinu politiku. Recimo da se desilo da je smijenjen ministar Mektić, u tom slučaju bi suprotno zakonu o savjetu ministara Republika Srpska ne bi imala 1/3 ministara. Znači SNSD je u stvari, njihov cilj je bio da pokušaju ustoličiti još jednog ministra HDZ-a na mjestu srpskog ministra. Demantirali su to i iz SNSD-a, ali i HDZ-a BiH. Ne bismo dobili ništa, nego bismo podržali njegovu smjenu. Imali smo razloga za to još davno prije. Dakle, šteta je što se dovuklo do kraja i što nije situacija uopće ni riješena. Sve nisu uvjerili. Inicijativu o rekonstrukciji Vijeća ministara samo mjesec dana uoči izbora smatraju politikanskom i nastavkom borbe za vlast u RS-u. Da je iskreno misli da je do Ministarstva sigurnosti, vjerujem da bi predložili i smjenu zamjenika ministra koji dolazi iz HDZ-a, što oni nisu učinili, naravno sa namjerom da upravo taj zamjenik preuzme ministarsku poziciju. Ne želimo u takvim radnjama da učestvujemo. Ministar Mektić, koliko je meni poznato do sada, radi svoj posao korektno, profesionalno i prepoznatljiv je već u BiH javnosti kao borac protiv kriminala i korupcije. Čisto politikanstvo, a iza svega toga se krije jedan nerad. Politikanstvo koje nema veze sa radom Vijeća ministara. Ukoliko puno više ministara drugih, koji su članovi Vijeća ministara koji bi trebalo smijeniti, ali definitivno ministar Mektić nije taj.
Nastavak zasjedanja bio je na rubu kvoruma, te je na proširenom kolegiju dogovoren prekid. Ne postoje uslovi za održavanje ove sjednice, prije svega zato što se nekoliko puta gubio u toku zasjedanja kvorum i zato što nema dovoljno poslanika iz Republike Srpske da bi se kvalitetno donosile odluke. Mnogo je neurađenog iza ovog saziva. Samo na današnjem zasjedanju tako nužni zakon o sukobu interesa u BiH. Ukoliko budu ispunjeni proceduralni uvjeti, ovaj bi saziv naredne sedmice mogao odlučivati o izmjeni zakona o krivičnom postupku. Naime, postoji mogućnost da se naredne sedmice održi nastavak danas prekinute sjednice, ali zakaže vanredna sednica kojoj bi se zastupnici trebali izjasniti o izmjenama i dopunama zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine. Govori se, spekulira se o tome da bi to mogao biti 12. septembar, a da postoji takva tehnička mogućnost potvrdio je sam predsjedavajući ovog doma Mladen Bosić, ipak precizirajući da dosadašnja praksa nije bila da se sjednice zakazuju u vrijeme predizborne kampanije. Vrlo bitno je kazati da je ovaj saziv ima iza sebe mnogo zanimljivi. Dakle, činjenica poput onih da su mnogi zastupnici napustili svoje klubove, kao također i svoje stranke, osnovali nove klubove. Ostaće upamćeni po tome što su pojedine stranke, poput recimo SNSD-a, tokom ovog mandata nikako nisu sudjelovali u radu parlamentarnih komisija. Bilo je zastupnika koji tokom 4 godine nisu putili niti jedno poslaničko pitanje, niti jednu inicijativu, a u radu državnog parlamenta sudjelovali su isključivo fizički i to ponekad. Ono bitno je da je iza ovoga saziva propali pokušaj izmjena izbornog zakona, sve je ostalo na pokušaju, dakle, izmjena i krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, ali najviše će biti ostati upamćen po tome što su ovaj saziv donio nova opterećenja za građane, to jest donio je zakon o akcizama. Studio. Merila, hvala za ovo uključenje, hvala definitivno i za ovu kratku, ali vrlo konkretnu retrospektivu pred kraj javljanja. Merila Dizdarević javila se za Dnevnik 2 federalne televizije i izvijestila o današnjoj prekinutoj sjednici Zastupničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine i evo, kao što smo čuli, mogućem nastavku naredne sedmice. Predsjednik Demokratske fronte Željko Komšić u intervju za našu televiziju, između ostalog, govorio je o trendu odlaska ljudi iz Bosne i Hercegovine, kao i izbornim malverzacijama. Poručio je da predizborna retorika u našoj zemlji stalno traje. Ove izbore smatra jako važnim za Bosnu i Hercegovinu. Mi po prvi put nakon završetka rata u Bosni i Hercegovini imamo javno iznesene, dakle bez ikakvog zazora, planove za rastakanje Bosne i Hercegovine. I to ne dolaze više samo iz Republike Srpske, nego nažalost sad dolaze i iz onog dijela, odnosno iz onog političkog miljeja koji možemo zvati HNS, HDZ, kako god ga zvali, Čovićev milje i tako dalje i tako dalje. Kad vi to pogledate udruženo sa ovim Dodikovim zahtjevima i kada u to taj kontekst stavite agresivnu politiku nekih velikih zemalja u Bosni i Hercegovini, prije svega tu mislim na Rusiju, onda zaista dođete do zaključka da stvari nisu jednostavne u Bosni i Hercegovini. Od usvajanja izbornog zakona očigledno neće biti ništa. U Središnjem izbornom povjerenstvu Bosne i Hercegovine skoro pa svakodnevno problemi. Spominjali ste i planove. B. A mogu li građani Bosne i Hercegovine očekivati fer i poštene izbore i da će se na koncu izborna volja građana implementirati 7. listopada, poslije 7. listopada? Dakle, u Bosni i Hercegovini uvijek ima prevara na izborima. Mi smo to pokušali spriječiti, naravno, sa drugim nekim strankama koje su bile spremne da uđu u to, uvođenjem, tako da kažem, modernih tehnologija u nadzor cijelog izbornog procesa, počev od skeniranja glasačkih listića, što bi omogućavalo i brže brojanje, a na kraju krajeva ispričavalo prevare, do uvođenja video nadzora, IT nadzora na samim biračkim mjestima i u biračkim odborima. Ja očekujem da će biti manipulacija, to smo do sad bezbroj puta vidjeli, manipulacija sa biračkim spiskovima. Kompletan intervju sa Željkom Komšićem pogledajte u našem Dnevniku 3.
Sve zastupničke grupe u Skupštini Kosova podržale su predlog vlade za sastav pregovaračkog tima, a potom je sjednica prekinuta zbog nedostatka kvoruma. Premijer Ramuš Haradina je za šefa takozvane ekipe Jedinstva za dijalog sa Beogradom predložio svog zamjenika. Na zahtjev opozicije zakazana je i druga vanredna sjednica Skupštine Kosova, na čijem dnevnom redu je razmatranje i donošenje rezolucije kojom bi se predsjedniku Kosova Hašimu Tačiju zabranilo da u razgovorima o normalizaciji postavi pitanje granica. Johannes Hahn, evropski komesar za susjedsku politiku, u izjavi za medije istakao je da podržava svako rješenje bilateralnog spora Srbije i Kosova, ali i da taj dogovor ne smije ići na štetu drugih u regiji. Hahn je rekao da su stabilnost i razvoj regije ključni jer je cilj da svih šest zemalja Zapadnog Balkana postanu članice Evropske unije. Bedžet Pacoli, ministar vanjskih poslova Kosova, otkazao je svoj dolazak sutra u Banja Luku, gdje je na poziv ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igora Crnatka trebao prisustovati neformalnom sastanku ministara vanjskih poslova zemalja Zapadnog Balkana. Kako kaže, zbog prijetnji i prepreka koje je stvorio predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, otkazao je učešće. Pacoli je naglasio da Dodik predstavlja brigu za sve na Zapadnom Balkanu. Sredinom septembra u našu zemlju dolazi Sergej Lavrov, ministar vanjskih poslova Rusije. Zvanično je pozvan od strane ministra vanjskih poslova Igora Crnatka. Međutim, već sada se špekuliše o navodnim pravim razlozima te posjete. Ona je slučajno ili ne uoči predstojećih izbora, a prvi ju je najavio Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske. Zvanično Sergej Lavrov dolazi u Sarajevo i Banju Luku. Međutim, prema najavama već je izvjesno da će najviše vremena provesti u društvu Milorada Dodika. Uprkos sve češćim špekulacijama da bi posjeta mogla biti predizbornog karaktera, u opoziciji očekuju da se šef ruske diplomatije neće miješati u izbore. Ja sam siguran da je ruska diplomatija i tako visoki funkcioner ruske države potpuno svjestan da nijednim svojim potezom neće ovdje u Banja Luci učiniti bilo što će biti u kontekstu izborne podrške bilo kome. Ono što je sigurno jeste da dolazi u vrijeme kada se sve glasnije priča o širenju ruskog utjecaja u BiH, ali i nakon afere sa ruskim piscem Zaharom Prilepinom. On je, podsjetimo, prema podacima do kojih smo došli, zadužen za rukovođenje specijalnog tima ruske vlade za moralni i vojno-politički utjecaj na ostale zemlje. Prema informacijama u koje je federalna televizija imala uvid, u našoj zemlji trebao je osnovati novu stranku koja bi na predstojećim izborima imala jedan cilj – slabljenje Saveza za promjene. Ruski ambasador u BiH ovakve tvrdnje demantuje. Ne znamo odakle ste dobili tu informaciju da Rusi pokušavaju da unište Savez za promjene. Mi imamo odlične odnose sa gospodinom Mladenom Ivanićem, koji je jedan od vodećih članova Saveza za promjene. Komuniciramo sa gospodinom Govedaricom, razgovaramo sa ministrom Šarovićem, Mektićem. Vaše pitanje nije korektno. Ove tvrdnje, podsjetimo, nešto ranije iznio je upravo jedan od prvih ljudi Saveza za promjene. Kažem vam da je on vodio jednu partiju u Rusiji, ultradesničarsku partiju, koja je zabranjena od ruskih vlasti ovdje, i da se sastajao sa ljudima ovdje i razrađivali su planove kako treba uništiti i rasturiti opoziciju u Republici Srpskoj. Hoće li ovo biti jedna od tema i tokom posjete Lavrova nije poznato. Ono što je izvjesno da Lavrov, kao ni do sada, neće osuditi Dodikove težnje ka separatizmu, niti stati na stranu onih koji se protive prekrajanju granica na Balkanu, što je aktuelna tema ovih dana. Za rusku administraciju to je hipotetičko pitanje. Ja ne komentiram hipotetička pitanja. Pitanja o kojima nema saglasnosti u našoj zemlji je mnogo. Pokazala je to i najavljena posjeta Lavrova, jer se u RS-u ne mogu dogovoriti ni ko je uputio poziv. Međutim, vidno i to da se obje strane bori za naklonost Rusije u oči izbora, ali i za njen veći utjecaj u BiH. Međunarodna vojna vježba Brzi odgovor 2018. u kojoj učestvuju EUFOR Bosne i Hercegovine, Oružane snage BiH i sigurnosne agencije, ima cilj da ponudi adekvatne odgovore u rješavanju kriznih situacija. Zbog napetosti u odnosima Srbije i Kosova o pitanju razgraničenja, ova vojna vježba u posebnom je fokusu. Može li napetost između Srbije i Kosova imati negativne refleksije na sigurnost Bosne i Hercegovine? Razgraničenje, podjela ili razmjena teritorija između Srbije i Kosova, politički dogovor ili povod za nestabilnost na Balkanu.
Naravno da sa velikom pažnjom pratimo šta se dešava, jer sve što se dešava u regionu ima refleksije i na Bosnu i Hercegovinu. Sve što se dešava na Kosovu ima utjecaja i na BiH i naravno to je stvar političkih dogovora. Teoretski, prema međunarodnom pravu nije dozvoljeno odcjepljenje od postojećih nezavisnih i suverenih država. U praksi se to pokazalo suprotno. Nakon Krima, mnogi su se ohrabrili povlačenjem pitanja neovisnosti nametnuti svoju političku igru stvarajući nestabilnost u regiji, a zbog teritorijalnih apetita Zapadni Balkan je ponovo u fokusu. Europska unija rješenje vidi u političkom dogovoru, a na Balkanu je nerijetko politički dogovor posljednja opcija. Prisustvo Eufora u BiH kao i granica sa NATO članicama Hrvatskom i Crnom Gorom nude garanciju stabilnosti u regiji. Ruski vojni avioni su nakon 22 dana zatišja nastavili sa zračnim udarima na sirijsku pobunjeničku pokrajinu Idlib. Ranije je američki predsjednik Donald Trump upozorio sirijske vlasti i njihove ruske i iranske saveznike da ne vrše napade na Idlib. Moskva upozorenje odbacuje, navodeći da je to područje gnijezdo terorista. Ruski avioni bombardirali su zapadne rubove sirijske pokrajine Idlib, saopćeno je iz Sirijske observatorije za ljudska prava. Ruski zračni napadi na Idlib zaustavljeni su 15. augusta. Izvor blizak Damasku prošle sedmice je otkrio da vlada priprema ofanzivu na to posljednje pobunjeničko uporište. Iz UN-a je saopćeno da bi ofanziva mogla imati katastrofalne posljedice po živote nekoliko hiljada civila u Idlibu. Ništa dramatično se neće dešavati u pitanju Idliba, to je naša nada i želja. I dalje vjerujemo u politički proces. Američki predsjednik Donald Trump je putem Twittera upozorio Damask da ne napada Idliba Rusiju i Iran da bi njihovo učešće u toj, kako je naveo, potencijalnoj ljudskoj tragediji bilo teška humanitarna greška. Zvanična Moskva Trumpovo upozorenje odbacuje navodeći da je Idlib gnijezdo terorista. Upućivati samo neka upozorenja bez uzimanja u obzir veoma opasan, negativan potencijal cjelokupne situacije u Siriji vjerovatno nije potpuni i sveobuhvatan pristup. Ruski, turski i iranski zvaničnici trebali bi se krajem sedmice sastati u Iranu da bi raspravljali o situaciji u Siriji. Na samitu u Teheranu razgovarat ćemo o načinu suprotstavljanja preostalim terorističkim grupama u dijelovima Idliba. Sirijski predsjednik Bašar el-Asad obećao je da će vratiti svaki centimetar Sirije, a od kada mu se 2015. pridružila Rusija, osvojio je veliki dio pobunjeničke teritorije. Preostao je još Idlib, gdje se prema procjenama UN-a nalazi oko 30.000 ekstremista Nusra Fronta i Al-Kaide, ali i oko 3 miliona civila. Slovenski ultradesničari koji se predstavljaju kao Štajerska garda objavili su na društvenim mrežama fotografije i snimke sa okupljanja na nepoznatoj lokaciji gdje se navodno pripremaju za odbranu granice. Andrej Šiško, bivši predsjednički kandidat i vođa navijačke grupe fudbalskog kluba Maribor, inače zagovornik samostalne Štajerske države, potvrdio je medijima da je on na čelu te grupe. Poručio je da će na velikom okupljanju u Ljubljani 13. septembra od nove vlade tražiti da pooštri uslove ulaska u Sloveniju. Pojedini slovenski mediji pišu da pripadnici te jedinice tvrde da se radikalni desničari spremaju za rat sa muslimanima i ljevičarima, te najavljuju vrelu jesen i proteste. Predsjednik Borut Pahor i tehnički premijer Miro Cerar izrazili su zabrinutost zbog navodnog osnivanja paravojne grupe iz Maribora i ocijenili da je to neprihvatljivo. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine obustavilo je istragu protiv Šemsudina Mehmedovića, zastupnika u Zastupničkom domu Bosne i Hercegovine, i to za ratne zločine na području Tešnja zbog nedostatka dokaza. Istraga je trajala 13 godina, a 2013. godine Mehmedović je uhapšen u okviru predmeta Ozren zbog osnova sumnje da je počinio krivično djelo ratnog zločina, dok je na čelu SIPE bio Goran Zubac. Mehmedović smatra da svi oni koji su zloupotrijebili ovlaštenja i nezakonito postupali trebaju snositi odgovornost, o čemu će se konsultovati sa svojim advokatom. Ovo je danas pobjeda institucija Bosne i Hercegovine. Ohrabruje da su politički centri moći pobijeđeni institucionalno i to daje nadu i ohrabrenje za građane Bosne i Hercegovine da pravda živi u Bosni i Hercegovini. Državne organe i institucije pozivam da svoju ulogu obavljaju profesionalno u skladu sa činjenicama i neupitnim argumentima i dokazima.
Demobilisani borci sutra će održati proteste ispred federalnog parlamenta. Odluku za proteste donijeli su nakon što nije u roku koji su zahtijevali zakazana sjednica zastupničkog doma federalnog parlamenta, na kojoj treba biti razmatran zakon o demobilisanim borcima. Podsjećamo, nakon što je zakon u različitim tekstovima usvojen u oba doma federalnog parlamenta, tekst je tri puta pokušala uskladiti komisija za usklađivanje različito usvojenih tekstova, ali dogovor, nažalost, nije postignut. Brašno u Republici Srpskoj skuplje je za 2 feninga. Ukoliko cijena brašna bude skuplja za 10 feninga po kilogramu, to će se odraziti i na cijenu hljeba. Razlog za nova poskupljenja je loša kvaliteta ovogodišnje pšenice. U Federaciji Bosne i Hercegovine, međutim, nema najava poskupljenja. Veliki proizvođači potvrdili su da ih neće ni biti, jer, kako kažu, ima dovoljno rezervi pšenice. Za to vrijeme građani se boje novih lančanih poskupljenja. Prihod pšenice ovog ljeta je zadovoljavajući, ali je problem kvaliteta. Velika količina padavina rezultirala je time da će većina pšenice biti upotrebljena za prehranu stoke. Za poljoprivrednike loša kvaliteta znači manja otkupna cijena. Tako i onog 20% proizvedenog u Bosni i Hercegovini ove godine je propalo. 1/3 samo potreba u Bosni i Hercegovini možemo da proizvedimo, jer nemamo zemljišta više kapaciteta, a ostalo se uvozi i evo sad će se slomiti ponovo i na to 1/3, znači poljoprivrednih proizvođača, gdje jednostavno nećemo moći pokriti svoje troškove i ne treba više ulaziti u svijet, ne treba ni sijati. Uvozimo 80% pšenice koja se nalazi na tržištu. Problem je nepostojanje robnih rezervi i to što država ne može adekvatno intervenisati i pomoći poljoprivrednicima. Zato pekari u RS-u imaju opravdanje. Te brašno poskupljuje za 2 feninga, a očekuje se poskupljenje za još 6 feninga. Porast je negdje od 2 do 5 feninga kilograma brašna prema pekaru, znači ovo malo poskupljenje, koliko god je za nas veliko, ne bi trebalo proizvede velika poskupljenja hljeba. Međutim, ukoliko trendovi budu značajno veći, onda može do toga doći. U Federaciji BiH drugačija slika. Nema naznaka novih poskupljenja brašna i hljeba. To potvrđuje i najveći proizvođač mlinsko-pekarskih proizvoda u našoj zemlji, uz tvrdnju da postoje dovoljne rezerve pšenice. Dobra vijest iz Klasa je da neće doći do poskupljenja hljeba ni ostalih pekarskih proizvoda, s obzirom da postoje dovoljne količine zaliha i pšenice i brašna. Mi ćemo svakako i dalje pratiti razvoj situacije i shodno promjenama ćemo donositi dalje odluke. Takvog stava su i u Udruženju poljoprivrednika Federacije. Iako je pšenica skuplja i na svjetskom tržištu, nema opravdanja za rast cijena brašna i hljeba, jer bi to ugrozilo samo potrošače. 2 feninga po kili nije ništa za pekare, za mlinare, to nije ništa. Znači, ne bi to građani u ovoj sad ovakvoj kričnoj, katastrofalnoj situaciji, ne bi trebali to građanima na leđa svaljivati, jer oni imaju ekstra profite. Kad nisu poskupljivali, kad su akcize uvedene, kad gorivo poskupljuje, nisu poskupljivali, što je poskupljivalo 2 feninga? Da bi bila izbjegnuta nova lančana poskupljenja, nadležni moraju prvenstveno riješiti pitanje nepostojanja robnih rezervi pšenice. Inače će svaka neočekivana klimatska promjena biti izgovor za novi udar na skromni budžet građana. Potpisan je memorandum o razumijevanju između Agencije za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine i Savezne službe za rad i zapošljavanje Ruske Federacije. Vrsta saradnje koja je dogovorena odnosi se na razmjenu informacija putem službi za zapošljavanje, kako bi poslodavci u našoj zemlji imali potpune informacije sa međunarodnog tržišta rada. Bosna i Hercegovina nema potpisan sporazum sa Rusijom kada je riječ o ruskom tržištu rada. Međutim, Ruska Federacija je protekle i u toku ove godine izdala 700 dozvola za radnike iz naše zemlje. Potpisivanje ovog memoranduma nije vezano za zapošljavanje naših radnika u Ruskoj Federaciji, niti radnika njihovih ovdje. Dakle, to ne možemo mi potpisati, to potpisuje Vijeće ministara kad se dvije države opredijeli da postoje zajednički interes. Samo želim da podvučem da Ruska Federacija ima pozitivno iskustvo u privlačenju radne snage i kod nas postoji interes u privlačenju kvalificirane radne snage. Što se tiče potpisivanja našeg dokumenta, zaista želim da ostvarimo bolju saradnju što se tiče i ljudi koji žele da se zaposle.
Vijeće ministara Bosne i Hercegovine donijelo je odluke o izdvajanju sredstava iz kliriničkog duga. Iznos od 3 miliona i 650.000 maraka biće izdvojen za finansiranje izgradnje i opremanje objekta arhiva Uprave za indirektno oporezivanje u Mostaru, zatim zaštitu izvorišta pitke vode u Istočnoj Iliđi, infrastrukturne projekte u Srebrenici, podršku projektima kulture u našoj zemlji i za nabavku objekta za smještaj institucija Bosne i Hercegovine u Istočnom Sarajevu. Manifestacija Dani evropskog nasljeđa 2018. biće održana 12. i 13. septembra u organizaciji Federalnog ministarstva kulture i sporta u opštinama Kiseljak, Kreševo i Fojnica pod nazivom Lepenička dolina. Na ovaj način Bosna i Hercegovina daje doprinos Evropskoj godini kulturne baštine koju je uspostavilo Vijeće Evrope. Pod nazivom Spoj prošlosti i budućnosti, ovogodišnja manifestacija Dani evropskog nasljeđa nastoji da kroz programsko prezentiranje skrene pažnju javnosti na izuzetne vrednote domaćeg kulturnog nasljeđa. Činjenica je da se malo zna o našoj riznici kulturnog blaga, pa ovom manifestacijom, pored prezentiranja kulturnog bogatstva, dajemo i prilog na afirmaciji, valorizaciji i očuvanju kulturne baštine. Nakon svečanog otvorenja manifestacije u Franjevačkom samostanu Svete Katarine u Kreševu, cjelokupan ovogodišnji program biće fokusiran na kulturne i umjetničke spomenike Lepeničke doline. Sigurno će pored te afirmacije, što je glavni cilj kulturnog nasljeđa, sigurno biti i ono na čemu se treba staviti težište, to očuvanje tih prirodnih bogatstava, onoga što imaju ove tri općine. U okviru programa planirano je i održavanje okruglog stola Baština Lepeničke doline, edukativni program Mladi i nasljeđe, te svečana dodjela povelje Federalnog ministarstva kulture i sporta za doprinos očuvanju domaćeg kulturnog nasljeđa. Napustila nas je još jedna velika sportska ikona. U 67. godini, nakon duge i teške bolesti u Banja Luci, je preminuo najbolji bosansko-hercegovački bokser svih vremena, Marijan Beneš. 17. mart 1979. godine je bio dan kojim je okrunjena karijera Marijana Beneša. U svojoj Banja Luci, u svom Boriku, na pod je poslao Francuza Gilbera Coena i postao prvak Evrope u profesionalnom boksu. Ono što sam rekao, tu na ringu i dokazao svim nevjernicima iz inata. U Boriku je sa 16 godina i počeo svoju boksarsku karijeru, potpisavši za Slaviju. Boksu je dao sve. Tokom skoro dvije decenije bavljenja ovim sportom imao je 299 mečeva, od toga 272 pobjede. Naslov prvaka Evrope odbranio je 4 puta, a na boksarskoj sceni tadašnje Jugoslavije uz Matu Parlova nije mu bilo ravnog. Marijan Beneš je nešto posebno u Banja Luci. Marijan Beneš je proslavio Banja Lucu. Da smo imalo pošteni prema Marijanu Benešu, on je zaslužio da mu Banja Luka podigne jedan spomenik. Sportska Bosna i Hercegovina, ali i cijela bivša Jugoslavija danas odaje počast velikanu ove borelačke vještine. Njegovi Banja Lučani sa sjetom, ali i velikim ponosom, čuvaju uspomenu na legendarnog Beneša. Sjećam se i samo što toliko reći, bio je fenomenalan. Žao mi ga je bio jako dobar, malo će biti takvih. Odmah odličan i čovjek i sportista se vidi, a zna se, u stvari zna se. A kao čovjek je pravi. Beneša mi je žao, Beneš je bio jedna popularna ličnost u cijeloj Jugoslaviji. Evo, dobar bokser, bio pošten, realan čovjek. Marijan Beneš je posljednjih nekoliko mjeseci proveo u Caritasovom domu za stare u banjalučkom naselju Petričevac. Prema vlastitoj želji, bit će sahranjen u porodičnoj grobnici na groblju Sveti Marko u Banja Luci. U Dnevniku toliko, u sportskom bloku večeras i Dario Mehmedović. Hvala na pažnji, doviđenja.